Нашего. А вие ми речете да се чувствате по-добро, да се ме радувате. Јас сум ја слушала. Кој е Михајло Дурич? Ено. Михајло, че си визио? Да би чифу, би заедно, да ја и бето и стоја. Има ли некој кој никада не ја добио? Кој е трети место? Ало, Доки. Али си возио? Ало, не знам. Viktorija, prezime, izvini, molim te. Kostić. Ti si drugo mesto? Da. Kako se zoveš? Viktorija Kostić. Viktorija Kostić. Ti si treći. Ona Žonić. Ti si šampion. Mihajlo, ti si prvi? Da. A od kad vežbaš? Vežbam od prošle godine. Koji si razred? Peti sam razred, učenik sam osnovne škole Sveti Sava. Je li bilo ovo teško da se uradiš? Bilo je nakljeto, ali... Šta je bilo najteže? Pa... neke, te preprige. Evo, voliš bicikl da voziš? Obožavam. Slobodane, daj nam neko za urede. A kaži mi koji si razred? Peti. Peti razred. Jel voziš bicikl stalno? Da. Jel imaš ko će bicikl? Imam. Koja je škola? Sveti Sava. Ovo će biti još bolje. Nadam se. Ajde, čestite.